I nismo znali na početku niti koliko je virus zarazan, smrtonosan. Bili su uslovi jako teške, odnosno ekstremni, gdje su ljudi provodili sati i sati u skafandirima, gumenim čizmama, sa vizirima, sa duplim maskama. To je teško objasniti ko nije iskusio. Svi su se plašili, mislim, to je normalno za čovjeka da se pomalo plaši, ali sad taj strah nije nadvladao razum. Znači, prijavili smo se dobrovoljno u tom prvom sazivu, veliki broj ljudi se dobrovoljno prijavio. Uvijek će se naći neko da omalovaži nečiji rad, ali ova bolnica je puna bezimenih heroja. Ti ljudi zaslužuju samo riječi pohvale. Ljudi ne mogu da shvate šta znači da radite u takvim uslovima i s takvim pacijentima. Svi mi to preživljavamo lično. Znači, nemoguće se skroz isključiti. Ali opet vam je zadovoljstvo kad je neko na granici života i smrti, pa eto, taj čovjek na nogama izađe odavde iz tog COVID odjeljenja, znači ipak ste nešto uradili. Osnovna motivacija je da se izdrži do kraja. Ja se nadam uz ovakav odaziv za vakcinaciju i uz broj ljudi koji su preležali, da ćemo mi steći taj famozni kolektivni imunitet.